Uslijedio je jedan udarac sa distance, penal koji realizuje Puzigača i nakon toga sve je bilo lakše za gostujuću ekipu. Pogledat ćemo najsvjetlije trenutke ove utakmice, pogledat ćemo highlightse ovog derbija koji je nekada u prošlosti plijenio mnogo veću pažnju nego li je danas to bio slučaj. Nekih 2.500 ljubitelja fudbala došlo ispratiti ovaj susret. Ona je bolja šansa za slobodu u kompletnom toku utakmice, stativa Darka Mitrovića koji sa svega 2-3 metra nije uspio savladati Dejana Bandovića. Nakon toga udarac glavom Puzigače. Amer Dupovac mu je spustio loptu, a ovaj sa 5 metara šutirano nema problema za golmana slobode Kenana Pirića. U nastavku sličnu igru smo gledali kao i u prvom poluvremenu. Ataci Sarajeva sloboda je prijetila iz kontranapada, udarac sa distance Mirze Musića, pa onda zatim i Džemala Berberovića, no na mjestu je bio golman slobode Kenan Pirić. Zatim svoju sreću okušao je i Haris Duljević, međutim bio je poprilično neprecizan. Evo još jednom udarac Harisa Duljevića, nakon toga i slobodnog udarca Stojčev, a Puzigača iz penala u 77. minuti donosi pobjedu Sarajeva, odnosno vodstvo od 1-0, kasnije to samo potvrdio Ševkokić u 90. minuti utakmice prethodno. Omić šutira glavom, a ovo je već situacija kada Okić pogađa, matira Pirića i donosi veliku